rekao sam. Ovdje kad snim. Što? Ja smo životinje, ja smo ljudi. Onda provedem kroz tebe. Onda provedem kroz tebe. Nemoj. Nema potrebe. A šta sve pravite lude? Marmo jedna. Ugašena kamera. Marmo jedna. Viđeno je samo jedan od brojnih ataka na Avdu Avdića, nekadašnjeg urednika Federalne televizije, javnog servisa Federacije Bosne i Hercegovine i sadašnjeg novinara bosansko-hercegovačkog portala Žurnal. Napad se desio februara 2009. godine, ali ta slika je živa i danas jer je ona odraz stanja odnosa prema novinarima. Napad se desio u selu Gluha Bukovica, a predvodio ga je Mutevelija Alija Muzić. Bilo je onih prijetnji koji su rezultirali odmah fizičkim napadima, kao što je bilo u slučaju Gluhoj Bukovici, gdje smo napadnuti od strane čelnih ljudi džematskog odbora kad smo radili pedofili unutar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Također je bilo prijetnje od strane bivših pripadnika 10. diverzantskog odreda Vojske Republike Srpske koji su prijetili i odmah krenuli sa fizičkim napadom. Iz Gluhe Bukovice izvučen je uz pomoć policije Srednjebosanskog kantona na koju je čekao sat vremena. Prije toga bio je u ulozi taoca, zarobljen u jednoj od kuća u selu, dok su do njega dopirale i prijetnje upotrebom vatrenog oružja. Gdje je ta ekstradicija? Evo, hoće da mu saspijem ja. Iako je policija podnijela izvještaj protiv napadača na Avdića u selu Gluha Bukovica, nikakve optužnice nije bilo. Poslednje prijetnje Avdića su upućene polovinom septembra 2017. godine od člana obezbeđenja glavne tužiteljke Tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordane Tadić. Uposlenik Direkcije za koordinaciju policijskih tijela Nermin Džafić Avdiću je prijetio jer je bio iznerviran pitanjima koje Avdić postavio Tadićevoj. Gdje mi je kazao da će me on seksualno zlostavljati ukoliko nastavim da izvještavam ovako kako sam izvještavao do sad o glavnoj državnoj tužiteljici. Sve sam ujedno prijavio prije možda nekih 7 mjeseci tužilaštvu kantonalnom nadležnom u Sarajevu. Međutim, ništa se nije desilo. Oni su saslušali nekoliko svjedoka, mislim da su čak i saslušali ili već dali ispitali osumnjičenog, ali optužnice nema. Iako je fizički napada nekoliko puta, mada su prijetnje koje je dobijao i još ih dobija više nego brutalne, iako ih je sve uredno prijavio nadležnim organima, nikada nije podignuta ni jedna optužnica. Slučaj novinara Avdića je ujedno i slučaj brojnih drugih novinara koji su izloženi prijetnjama i napadima, ali su izuzetno rijetki slučajevi kada napadači budu procesuirani. Prema podacima Udruženja BH Novinari, koje nam je saopštila Borka Rudić, generalni sekretar tog društva, u periodu od 2006. do 2017. godine registrovan je 91 slučaj fizičkih napada na novinare, prijetnji smrću i ugrožavanje imovine medija, pri čemu su 22 slučaja riješena u korist novinara, dok u 19 slučajeva nije utvrđena krivična odgovornost tuženih napadača. 14 slučajeva su još aktivni pred pravosudnim institucijama, a u 37 slučajeva nadležne policijske i pravosudne institucije nisu ništa preduzele u njihovom rješavanju ili su predmeti povučeni na zahtjev nadležnih institucija ili novinara, istakla je Rudićeva. Ovdje se može više govoriti da možda policija nešto i uradi, ali tužilaštvo sigurno ne učini ništa. Novinari se u Bosni i Hercegovini doživljavaju kao laka meta, a napadači su čak i policajci koji oponašaju svoje šefove, političke lidere. Riječ je o obijesti i bahatosti, što potvrđuje i slučaj koji se desio Goranu Dakiću, novinaru sarajevskog Avaza, najtiražnijeg dnevnog lista u BiH. Početkom 2017. godine novinari su u Palati predsjednika čekali da se završi sastanak Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske, i načelnika opštine Srebrenica Mladena Grujičića. Čekali smo dole u hodniku. Ja sam sjedio, pošto je sastanak dugo trajao, pola sata, 40 minuta, sjedio sam na stepenicama i onda sam u jednom trenutku samo osjetio kako me neku šutnu od zada, vrhom cipele ili čizme i rekao, maknider se debeli da prođem. Ja sam se okrenuo i vidio sam da je to jedan od onih policajaca što sjede u onoj limari, što traže legitimaciju kad ulaziš. Nema nikakve dileme da su napadi na novinare u Bosni i Hercegovini narastajući trend i da su posljedica negativne demonstracije političke moći i pokušaja vodećih lidera ove zemlje da udarom na novinare pacifikuju i njih i medije i samim tim
javno mnjenje. Mislim da su to posljedice isto tako i autoritarnog nasljeđa i autoritarne vladavine, autoritarne političke kulture, gdje političari zapravo medije i novinare doživljavaju kao poslušnike koji bi trebali biti tu kao neka vrsta transmisije njihovih ideja, njihovih priča, njihovih ideologija. Činjenica je da je u posljednjoj deceniji napravljen ambijent u kojem se svako kritičko mišljenje, promišljanje, iskazivanje drugačijeg stava po automatizmu smatra atakom na strukture vlasti, političke strukture. Tretira se elementarnom opasnošću i njihovi nosioci proglašavaju se od vladajućih nomenklatura automatski domaćim izdajnicima i stranim plaćenicima. Znači, pluralizam mišljenja je ovdje veoma sužen, on je sveden na jedan minimum i oni ljudi koji misle svojom glavom zapravo su ozbiljno ugroženi od što političkih struktura, ali isto tako i od određenih interesnih skupina. U posljednjih nekoliko godina dramatično se povećao broj napada i prijetnji putem društvenih mreža. Drastični primjeri su prijetnje novinarke Lejli Čolak, koja je morala privremeno napustiti državu, ali i brojnim drugim. Plašim se da naprosto niko nema dovoljno političke hrabrosti i niko nema dovoljno hrabrosti na onoj funkciji na kojoj se nalazi da tome stane u kraj. Dakić je izvjesno u pravu, ali je činjenica i da malo ko, gotovo niko, ni ne želi tome stati u kraj, jer napadi na novinare su jedna od najkurentnijih političkih roba u Bosni i Hercegovini, bilo da dolaze od političara ili siledžija sa društvenih mreža zaštićenih anonimnošću. Ja mislim da je generalni problem što je politika jednostavno formulisala i etablirala jedno takvo stajalište da je zapravo dobro napadati novinare. I onda se svi ti napadi na novinare doživljavaju nečim prihvatljivim, normalnim, nešto što spada znači u svakodnevni diskurs. Njene riječi su najpreciznija dijagnoza stvarnih izvorišta obračuna sa novinarima.